الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة Sva slava i hvala pripadaju samo Allahu dželle veala, neka su slava i hvala uzvišenom Allahu onolika kolika je njegova veličina i koliko samo uzvišenom Allahu dolikuje. Neka su salavati i selami na Allahovog poslanika i miljenika Muhammeda Mustafa sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, sve njegove drugove ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Večeras uz Allahovu dozvolu nastavljamo se družiti sa Allahovom dželle veala knjigom Kur'an i Kerimom iz nastojanja da saznamo o čemu to Allah subhanahu wa ta'ala govori u Kur'anu, šta nam to uzvišeni Allah naređuje, zabranjuje, preporučuje u Kur'an i Kerimu, koje primjere, kojih naroda nam navodi, zašto se Allah obavezao da će sačuvati ovu knjigu neizmijenjenu do sudnjega dana i zasigurno prijeko smo potrebni ove knjige. Kur'an i Kerima smo prijeko potrebni. Neizmijenna Allahova dobrota prema nama je kada nas je stvorio na ovome svijetu i nije nas prepustio nama samima, već je slao poslanike svim narodima i objave i tako isto i nama. Poslao poslanika i poslao objavu da nam bude uputstvo kako, na koji način da provedemo život na ovome svijetu. Živimo na ovome svijetu ovako ili onako. Dakle, nalazimo se tu, ne možemo, nismo mogli da odaberemo da negdje drugo budemo. Tu smo. Međutim, kako svoj život provesti na ispravan način, da živimo sretnim životom, da Allah bude zadovoljan s nama, da saznamo bit svoga postojanja na ovome svijetu, zbog čega postojimo na ovome svijetu i da bi Allah dželle veala naročito, pogotovo bio zadovoljan s nama na drugome svijetu. O tome govori Kur'an. O tome govori Kur'an. Kur'an nije objavljen, nažalost, kako se to danas dobrim dijelom shvata i prihvata, da je ponajviše objavljen za mrtve. Da se Kur'an najviše koristi u te svrhe da se uči mrtvima. Kur'an je objavljen za žive. Da živi ga uče, izučavaju, proučavaju, da iz Allahu i dželle veala riječi izvlače poruke i pouke, zaključke, da uviđaju Allahove naredbe, zabrane i da svoj život usklade po tome. I Allah na mnogo, mnogo mjesta u Kur'an i Kerimu obećava da onaj koji tako bude postupao, da će ga Allah učiniti gornjim, da će ga Allah učiniti slavnim. Na mnogo mjesta. I zbog toga kažem, najveći dio predavanja, najveći broj predavanja, obraćanja ovdje ili onde, naročito po džamijama gdje se ljudi okupljaju u većem broju, treba da bude iz Allahove knjige, iz Kur'ana i Kerima. Nećemo naći boljih savjeta, smjernica, istinitih od Allahovih. Ovo je Allah objavio radi nas i radi koga drugog. Samo ovdje, Allah dželle veala na početku, je li tako dobro nam poznato, kažu naši stari Elif Lam Mim, prvih pet ajeta zovu se Elif Lam Mim, sure El-Bekare. Odmah na početku sure El-Bekare Allah kaže da u cijeloj ovoj knjizi nema nimalo sumnje, sva je istinita. Sva je istinita. Allah to nije objavio radi nekoga drugog, radi nas. Ovdje se nalaze savjeti, smjernice, upuste radi nas. Ništa što god je Allah rekao, spomenuo u Kur'anu, nije besmisleno. Sve ima svoj smisao, sve ima svoj cilj. I zbog toga trebamo se najviše posvetiti učenju, izučavanju, proučavanju Allahove knjige i svakako radu po tome. Prošli puta ko je bio prisutan, prošle nedjelje, bilo je govora o suri Et-Takathur. Večeras, ako Bog da, govorimo o suri prije nje, El-Qarija. Krenuli smo, dakle, od sure An-Nas. Mnogo tih predavanja ima zabilježeno kod brata Jasmina.
Ko želi neka se vrati i dobro je. Dobro, lijepo, zgodno bi bilo da se vrati na ova predavanja i na bilo čija druga predavanja koja govore o Allahovoj knjizi. To nam je najpreče predavanje. Allahova knjiga, zatim sunnet Allahovog poslanika alejhi salatu, komentar njegovih riječi, Allahova lijepa imena i uzvišena svojstva, to su nam najpreča predavanja, a pogotovo Allahova knjiga. Iz Allahove knjige saznajemo sve. Saznajemo i o Allahu i o Allahovim naredbama, zabranama, propisima iz akaida, iz fika i svega drugoga. Upoznajemo se s poslanikom Muhammedom alejhi salatu vesselam. Ima sura koje su cijele objavljene povodom njega, radi njega. U cijelosti govore o njemu. Pa nam je dakle Allahova knjiga zasigurno najpreča. Zašto smo uzeli amme džuz? Rekao sam na početku, zato što se ovom džuzu amme Allah dželle veala najviše direktno obraća čovjeku. Pita čovjeka, zapitkuje čovjeka, navodi čovjeka direktno da razmišlja, da se priprema, najviše govori o sudnjem danu. I poznato je, uvijek sam govorio, ko želi da malo svoj iman očvrsne, da poveća, a svi smo toga potrebni, možda i suvišno pitanje, ko želi, svi smo toga potrebni, neka čita zadnjih pet džuzeva, pogotovo zadnji džuz. Jer Allah dželle veala tu najviše govori o svojoj svemoći, govori o svome stvaranju, govori o stvaranju stvorenja, govori o džennetu i džehennemu. A zatim to su i najkraće sure koje mi počesto pamtimo, jel tako? Znamo ih i učimo te sure u svojim namazima, pa je zgodno, lijepo, naprotiv potrebno da ono što učimo, jer kada stanemo na namaz, stajemo pred svoga gospodara. Ne stojimo pred ovim ili onim, pa hajde svejedno mi šta ću reći, kako ću izgovoriti, na šta se to odnosi, o čemu to govori. Stojimo pred Allahom dželle veala. Šta misliš da odeš pred nekog načelnika ovog ili onog grada i govoriš mu govor kojeg ti ne razumiješ? Tražiš nešto od njega, govoriš mu i rukama i nogama. Hoćeš da dođeš do svoje željene potrebe, međutim, ne znaš ni ti sam šta tražiš. Što kaže jedan brat bratu, da ja sam sebi primam namaz, ne bi ga primio. Kakav sam u namazu? Da sam ja sebi primam, se kaže, ajde upiši od namaza koliko bi sebi dao, ne bi sebi dao ništa. Ne znam, nisam uopšte prisutan u namazu. Ono što najviše pomaže nam da smo prisutni u namazu jeste da koliko toliko znamo, poznajemo značenje, prijevod onoga, makar prijevod onoga što učimo. Pa zbog toga, jeli, i zbog toga družimo se sa ovim surama u džuzu amme. Dakle, sura El-Qarija. Allah dželle veala kaže, nakon što je ovu suru odvojio od prethodne sure El-Adijat sa bismillom, bismillah je, kao što vam je poznato, jel tako, zaseban ajet, ne ulazi u sastav ni jedne od kuranskih sura, već je zasebni ajet kojeg je Allah objavio da bi njime razdvojio jednu suru od druge. Kako kaže Ibn Abbas radijallahu anhuma, pa nakon bismille s kojom je odvojio suru El-Qarijah od sure El-Adijat, kaže Allah dželle veala, El-Qarijah, mel-Qarijah, vama edrake mel-Qarijah, jevme jekunu nasu kel ferašil mebthuth, vatekunu l-đibalu kel ihnil menfuš, fa emma men thakulat mevazinu, fa huva fi išati radijah, wa emma men khaffat mevazinu, fa ummuhu havijah, vama edrake mahijah, narun hamijah. Od prilike prijevod, kako stoji u postojećem prijevodu, pa ćemo vidjeti kroz komentar je li to baš tako. Kaže ovdje prijevod nakon bismile, u ime Allaha milostivog samilosnog, smak svijeta, znaš li ti šta je smak svijeta i šta ti znaš o smaku svijeta? Toga dana će ljudi biti kao leptiri raštrkani. Pratite ovaj prijevod i pitaću vas šta ste razumjeli iz ovog prijevoda. Smak svijeta, šta je smak svijeta i šta ti znaš o smaku svijeta, toga dana će ljudi biti kao leptiri raštrkani, a planine kao šarena vuna iščupana, onaj u koga njegova dobra djela budu teška, u ugodnu životu će živjeti, a onaj u koga njegova dobra djela budu lahka, boravište će mu bezdan biti, a znaš li ti šta će to biti, šta je taj bezdan, vatra užarena. To je sura El-Qarija. Otprilike možemo
zaključiti da govori o sudnjem danu i govori o nekim prizorima, ili tako, na sudnjem danu. Govori o dvjema skupinama na sudnjem danu, čija djela budu teška, dobra djela budu teška i čija dobra djela budu lahka. Šta čeka jedne i šta čeka druge? Vidjet ćemo, dakle, kroz komentar. Dakle, sura Al-Qarija je 101. sura u Kur'anu. Kao što je poznato, u Kur'anu se nalazi 114 sura. Prva sura je sura Al-Fatiha, zadnja sura je sura An-Nas. 114. sura u Kur'anu, u mushafu, postojećem mushafu, jedinom ispravnom mushafu, jeste sura An-Nas, 114. Na 101. mjestu nalazi se sura Al-Qarija. Prije nje, kao što rekoh, je sura Al-Adijat, a poslije nje je sura Tekathur, čiji je bio komentar prošli puta. Ova sura, kao što vidimo koji imaju mushaf pred sobom, sastoji se iz 11 ajeta. 11 rečenica. U tih 11 ajeta nalazi se 36 riječi i u toliko riječi nalazi se 152 harfa. Dakle, u suri Al-Qarija, kada bismo brojali, ima 152 harfa. Kaže poslanik alihi salatu wasalam, ko prouči jedan harf iz Allahove knjige, ima jedno dobro djelo koje se vrednuje 10 puta, odnosno ima 10 dobrih djela. Ko prouči suru Al-Qarija ispravno, radi Allaha, očekujući nagradu od Allaha, ima 1520 dobrih djela. Ogromno dobro. Međutim, Kur'an nije objavljen samo zbog toga. Da ga čitamo od prve do zadnje sure i ponovo. To je, dakle, dobro, ogromno dobro. Prethodni narodi su živjeli stotine godina. Je li tako? Poznato vam je? Da su živjeli stotinama godina. Čak se spominje i za neke ashabe da su živjeli dugo. Allah najbolje zna. Kasnije ummet Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam ne živi mnogo. Ne doživljava dug životni vijek. Zato nam je Allah dželle veala dao, ukazao ove svoje brojne blagodati. Ovo je rečeno za Kur'an, nije rečeno za prethodne objave. Ovo je rečeno za Kur'an. Zato je Allah dželle veala dao nama također određene sezone, vremenske sezone u kojima se dobra djela mnogo, mnogo više vrednuju. Dao posebna mjesta. Ko se nađe na tim mjestima, da se njihova dobra djela mnogo, mnogo više vrednuju. Poznato nam je u Mekki, jel tako, u Haremu pogotovo, zatim u Medini, jel i slično, da se dobra djela mnogo, mnogo više vrednuju. Međutim, Kur'an nije objavljen zbog toga da se samo uči, čita za proučeni harf da se dobije 10 dobrih djela. Kur'an je objavljen da se proučava, da se živi po njemu. Šta ti vrijedi da pročitaš cijeli mushaf, koliko ima harfova? Allah najbolje zna. Kažu, otprilike na jednoj stranici da ima 500 harfova. Koliko je stranica? Po broju. Šta ti vrijedi, čitaš, a ne razumijevaš šta čitaš i ono što ti Allah zabranio radiš, ono što ti je naredio ostavljaš. Nisi se upoznao sa opasnim grijesima koji ruše iz temelja sva dobra djela. Hej, pročitaš cijeli Kur'an, Allahu, samo radi tebe. I podučio si se teđvidu, izgovaraš svaki harf kako treba iz njegovog ishodišta, tamo činiš neki grijeh, opasan grijeh koji ti poruši sve. Kur'an jeste ogromna nagrada da se prouči, ali, dakle, prvenstveno je efela yetedebberun al-Qur'an. Zašto oni ne razmišljaju o Kur'anu? Da se razmišlja o Kur'anu. To je prvenstveno zbog čega je objavljen. Razmišljaš, izvlačiš pouku. Allah subhanahu wa ta'ala, evo sura Al-Qarija, govori o sudnjem danu i posebnim prizorima na sudnjem danu. Zbog čega to Allah govori? Da nas obuzme strah, da nas je strah, da večeras ne mogu spavati. Allah nam govori o tome i drugim detaljima da se pripremamo za sudnji dan. Da se pripremamo, da ne budemo od one druge skupine koja će biti u bezdanu, odnosno u džehennemskoj vatri. Kada nam Allah govori o prethodnim narodima i njihovom uništenju, zbog čega su uništeni,
govori nam da se čuvamo, da i mi ne upadnemo u taj grijeh pa da budemo prije ili kasnije uništeni ili da stradamo sutra na drugome svijetu. Treba dakle da uzimamo pouke iz Allahovih dželle veala riječi. Dakle, 152 harfa. Malo sam zastao, rekao sam 11 ajta. To dakle nije jedinstveno mišljenje kod učenjaka i karija pogotovo. Kod učenjaka u Šamu i Basri sura Al-Qarija ima 8 ajeta. Kod Qarija i učenjaka Mekke i Medine ima 10, a kod učenjaka Kufe ima 11 ajeta. Razilaze se oko određenih ajeta. Neko smatra jednim ajetom Al-Qarija Mel-Qarija. Uma edrake Mel-Qarija. Zatim neki spajaju pa kažu فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةِ رَادِيَةِ. Računaju to kao jedan ajet. Tako dakle da ima razilaženje. Tako i uvijek kada čitate tamo navodi se koliko ima ajeta u Kur'anu, kažu otprilike 6000. Jel tako ajeta? Poslije razilaze se zbog dakle ovih jeli finesa, ovih jeli sitnica. Ova sura se zove Al-Qarija. Vidite ovamo, jel tako stoji Al-Qarija. Dobila je naziv po istoj riječi spomenutoj u prvom ajetu. U prvom ajetu i stoji dakle riječ Al-Qarija i to je prvi ajet. Ta riječ predstavlja prvi ajet. Ja, ne znam šta je. Doće, da doće. Al-Qarija, znači, nemojte se plaho zanimati, vi pratite. Dobila je ime po ovoj riječi. Šta znači Al-Qarija? Kod nas je prevedeno smak svijeta. Nije to baš dobar prijevod. Nije to baš dobar prijevod. Na mnogim mjestima kada dođe neka riječ koja govori o detalju na sudnjem danu, u našim mushafima se prevodi smak svijeta ili sudnji dan. Vi znate, jel tako, i u suri Al-Fatiha, i u suri Al-Fatiha stoji sudnji dan, jel tako, vladar sudnjeg dana. Kad se kaže sudnji dan, šta razumijete? Dan suda, jel tako, dan suda. Ha? Vladara dana sudnjeg. Evo ovdje se kaže smak svijeta i na drugim mjestima. Ispravno je dakle da ove riječi Al-Qarija, Al-Tamme, Es-Saha i slično oslikavaju određene situacije na sudnjem danu. Jeste, govore općenito, odnose se na sudnji dan, ali posebno na određenu situaciju na sudnjem danu. Na poseban detalj na sudnjem danu. Kod nas je prevedeno smak svijeta. Al-Qarija, riječ dolazi od glagola qara'a koji ima značenje, ne znam kako bi to i preveo, snažnog udarca, nešto što snažno lupi i sve pred sobom ruši, lomi, snažnog udara. Kao da bi sad neko ovdje dok mi sjedimo i ovako evo niko ne priča, ja ušutim nešto snažno, jako, glasno hlupilo, udarilo. Čovjek bi se prepao. Ruši sve pred sobom. Zato se često za dovuha kaže qar'un li abwabi sama. Snažno kucanje na nebeska vrata. Poznato je li tako da između onoga koji dovi Allaha nema prepreke. Dova sve ruši. Razbija sve. Dolazi do Allaha subhanahu wa ta'ala. Onaj kome je učinjena nepravda. Dolazi do Allaha subhanahu wa ta'ala sigurno. I ovdje dakle Al-Qarija ima dakle kada bi se prevelo, pokušalo što približnije prevesti, imalo bi značenje stravičan prizor. Na sudnjem danu. Ono od čega srca se prestrave. Sura govori o pojedinim detaljima. Kada bismo imali vremena razmišljati o tim detaljima spomenutim u ovoj suri, doista
a posebno zadnjem detalju, doista ta sura budi nemarna srca, prestravljuje ljudska srca. Zato je i dobila naziv El-Qarija. Cilj ove sure je dakle da probudi nemarna srca. Sura Tekathur, jel tako, dolazi, bit će malo spomina, uvijek govorimo o povezanosti sura. Sura koja dolazi poslije govori o dunjaluku, obuzetosti dunjaluku. Ova sura El-Qarija govori dakle o sudnjem danu i želi da probudi ta nemarna srca koja su se posvetila dunjaluku. Dobro, da ne duljim, doće poslije komentar. Znači, ima značenje onoga što budi, uznemirava ljudska srca. Mekanska je sura, slažu se svi komentatori. Kao što je poznato, postoje mekanske sure i medinske sure. Mnogo ima tih odrednica na osnovu čega se prepoznaje da je sura mekanska ili medinska. Glavna odrednica jeste da sve one sure koje su objavljene prije hidžre Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam iz Mekke u Medinu su mekanske. Ma gdje bile objavljene? Poslanik alaihi salatu wa sallam je izlazio iz Mekke, putovao. Nije uvijek bio u Mekki, objavljivali se kuranski ajeti. Ma gdje bili objavljeni ajeti sure prije hidžre u Medinu, uzimaju se kao mekanski ajeti, mekanske sure. Sve što je objavljeno nakon hidžre poslanika alejhi salatu vesselam iz Mekke u Medinu, dakle nakon 13 godina, smatra se medinskim ajetima, medinskim surama, ma gdje bilo objavljeno, makar to bilo i objavljeno na oprosnom hadžu. Na Arefatu. To se uzima kao medinski ajeti, medinske sure. Glavna odrednica jeste, dakle, hidžra Allahovog poslanika alejhi salatu. Pa dakle, svi se slažu da je sura El-Qarija objavljena u mekanskom periodu prije hidžre, pa je, dakle, i ona mekanska sura. Čuli ste, 101. je sura. Po redoslijedu u postojećem jedino ispravnom, kad kažem, znate na koga misli ko kaže, jel, da ovaj mushaf nije ispravan. Dakle, u postojećem mushafu na 101. mjestu je sura El-Qarija. Međutim, po redoslijedu objave je 30. sura. Po redoslijedu objave je 30. sura. Jel tako, imamo suru En-Nas koja je zadnja u Kur'anu, a po redoslijedu objave je 21. sura. Dakle, sure nisu u mushafu smještene onako kako su objavljivane, već su smještene po Allahove dželle vala naredbi. Zato mora da ima smisla, mora da postoji razlog zašto su smještene na tom i tom mjestu. I poznato nam je da nisu uvijek u cijelosti sure objavljivane, u cijelosti dođe sura Al-Baqara, koliko se dugo objavljivala? 48 stranica ima. Međutim, ajeti sure Al-Baqara objavljen nekada, pa kroz par godina drugi objavljen neki ajeti sure Al-Baqara. Zašto je stavljen tu? Mora da ima razlog, mora da ima smisla. Ima smisla. Dakle, sura Al-Qarija je 30. sura po redoslijedu objave. Objavljena je, kako kažu, nakon sure Kurejš, a prije sure Kijama. Objavljena je nakon sure Kurejš, dakle prije nje, 29. sura je sura Kurejš, po redoslijedu objave, a poslije sure El-Qarija je objavljena sura El-Qiyama, koja je, jel tako, poznato nam je u prethodnom džuzu. Dobro, nema potrebe da govorimo o tematici, čuli smo otprilike o čemu govori. Zašto je smještena ovdje sura El-Qarija? Objavljena je 30. Izvinite što ponavljam, ali eto, da ostane u glavi. Objavljena je kao 30. po redoslijedu objave, a stavljena je na 101. mjesto. Koja je veza? Prije nje dolazi sura El-Adijat, a poslije nje dolazi sura Et-Tekathur. I nama je bitno kako su poredane, smještene, nije nam bitno toliko kako je tekao redoslijed. Bitno nam je u Kur'anu, sada u mushafu postojećem, kako stoje.
Sura Al-Adiyat, koji imate mushaf pred sobom, završava sa ajetima Afala ya'lamu idha bu'thira ma fil qubur. Zar čovjek ne zna da će oni ili sve što bude oživljeno iz svojih kaburova, dakle svi ljudi kada budu oživljeni iz svojih kaburova, وَحُسِّلَ مَا فِي الصُّدُورِ, i kada se dođe do onoga i što se nalazi u prsima, إِنَّ رَبَّهُمْ بِهِمْ يَوْمَ إِذِي لَحَبِيرٌ, da će tada toga dana njihov gospodar znati sve o njima, biti podrobno obaviješten o svemu. Sura Al-Adiyat završava o tome. Na takav način. Za čovjek ne zna da kada će svi, kada ustanu iz svojih kaburova, kada ljudi budu proživljeni, spominje se proživljenje tijela, je li tako? Zatim se spominje وَحُسِّلَ مَا فِي الصُّدُورِ, i kada proživljenje, to ćemo vidjeti svi, je li tako? Vidiš kad čovjek ustaje. Zatim ono što je skriveno, Allah kaže, ne samo da ćete izaći i doći, doćemo mi sa onim što je skriveno, izvadit ćemo o čemu si razmišljao. وَحُسِّلَ مَا فِي الصُّدُورِ, i kada se dođe i sa onim što se nalazilo u prsima, zato kaže إِنَّ رَبَّهُمْ بِهِمْ يَوْمَيْدِ لَحَبِيرٌ, doista toga dana njihov gospodar će o njima znati sve. Allah zna o nama sve uvijek, ali se ovdje potencira na taj dan da ništa neće biti skriveno. I to je dan najveće pravde. Dakle, sura Al-Adiyat govori o proživljenju, odnosno govori o detaljima. Kada će se to desiti? Al-Qarija. Mal-Qarija. Kada se počnu dešavati stravični prizori, veliki događaji, tada će doći do proživljenja, tada će doći do skupljanja ljudi, tada će doći do iznošenja vijesti, do vaganja, o čemu govori sura Al-Qarija. Pa se jasno uviđa veza, povezanost sure Al-Qarija sa prethodnom surom Al-Adiyat. Sura Al-Adiyat je također posebna sura. Allah Jalla wa'ala u toj suri se zaklinje s posebnim stvorenjima. Čovjek, ja sam čini mi se vraćao se na tu suru u dosadašnjim predavanjima, ali eto ne bi da duljim, ostavit ću to ako Bog da, ako nas Allah poživi, dadne zdravlja za sljedeći puta. Spominje zaklinjanja Allaha Jalla wa'ala s konjima, čovjek konjima, životinjama, ovdje nigdje ne stoji konji. To se iz tefsira. Zato, dakle, malo u postojećem prijevodu ima. Dakle, čovjek nama je, ne zna svako arapski jezik. Onaj koji ne zna arapski jezik, on bi da čita u prijevodu, da sazna što mu njegov gospodar poručuje. Možda nekad ne bi mogao da shvati iz siromašnog postojećeg jeli prijevoda. Zato su predavanja iz tefsira i tedebura, razmišljanja o Kur'anu i tekako bitna. Allah se zaklinje s posebnim stvorenjima, na poseban način, za nešto posebno, ako Bog da, o tome ćemo vidjeti. Dakle, jasna veza između sure Al-Qarija i sure Al-Adiyat. A prošli puta kada sam govorio o suri Tekathur, spomenuo sam vezu između sure Tekathur i sure Al-Qarija. Sura Al-Qarija govori o tim stravičnim prizorima, zatim govori o najstravičnijem prizoru ili jednom od najstravičnijih prizora na sudnjem danu, a to je vaganje dijela. Primanje knjiga, vaganje dijela i prelazak preko sirata su najstravičniji prizori na sudnjem danu. Kako je došlo u hadisu, kada će svako svakoga zaboraviti. U koju ćeš ruku dobiti knjigu, to ti govori otprilike o tvome završetku. Desna ili lijeva. Vjernici dobivaju u desnu, nevjernici u lijevu, munafici, kažu komentatori, iza leđa. U lijevu iza leđa. Ali kad se dobije knjiga u desnu, opet čovjek ne smije biti siguran. Vjernici koji dobiju knjigu u desnu ruku, na kraju zasigurno bit će u džennetu. Ali možda imaju opasnih, velikih grijeha zbog kojih će morati da idu u džehennem, da odgore. Možda im Allah neće oprostiti. Pa nakon toga dolazi vaganje, da se vidi kolika su to loša djela, koliko su brojna spram dobrih djela. Pa opet će čovjek, kada se budu vagala njegova djela, neće biti siguran. Ima osnovu,
tevahid, ima dobrih dijela, ima namaz, ali šta ako ovamo bude mnogo, mnogo loših dijela, mora za ta dijela odgovoriti ako mu Allah ne skine svage, ako mu Allah ne oprosti. I zatim zadnje, preko sirata treba preći. A sirat je postavljen iznad džehennema. Sirat, kod nas stari kažu sirat ćuprija, tako? Govorilo se ćuprija, sirat ćuprija. To je sirat. Tamo je džennet, a dole je džehennem. I sirat koji je tanji od vlasi kose, tanji od dlake, oštriji od sablje i stavljen kroz tmine. I trebaš da pređeš preko njega. Svi vjernici moraju da pređu preko njega. I licemjeri, munafici također. Nema akrobate toga dana koji će moći preći sa svojom sposobnošću, svojim marifetlucima. Toga dana preko sirata se prelazi sa imanom. Onakav kakav budeš imao iman na dunjaluku, onako kako se brzo budeš na dunjaluku odazivao Allah i naredbama, tako će brzo ići se preko sirata. Šta drugo? Prošli puta sam spominjao munafike o kojima Allah dželle vala govori u Kur'anu. Munafici nisu imali imana. Tako? Oni su u svojim prsima, munafici, licemjeri, petokolonaži u svojim prsima kriju nevjerstvo, pokazuju iman. Govore riječi imana, ponekada znaju nešto i da udijele, klanjaju iz licemjerstva u svojim prsima, da nas Allah sačuva toga, kriju nevjerstvo. Dakle, nemaju osnove imana. Sutra kada krenu preko sirata, ugasit će se njihovo svjetlo. Svjetlo je osnova imana. Zatim dobra djela koja si imao, od toga raste tvoje svjetlo. Oni će krenuti i nemaju svjetla. Pa će reći vjernicima, nakteb unduruna, sačekajte nas. Naktebis minurikom, da se poslužimo vašim svjetlom, da licemjer stane iza vjernika. Kao što su i na dunjalku krili se, ha? Tu smo negdje s vama, ha? Klanjamo s vama, da mislite da smo i mi. Sačekajte nas da se poslužimo vašim nurom. I kako sam prošli puta rekao, uvijek, i to je poznato, da se licemjeri ismijavaju s vjernicima, tako? Kad se osame, sjede, o tome nam govori hadis, o tome nam govori Kur'an, da se ismijavaju s vjernicima. Kada su ono doista s vjernicima, kada vide svoju korist kod njih. A inače su, kaže, ne, ne, mi smo s vama. Inače su sa nevjernicima. Kada vide korist, onda su tu s vjernicima. Ismijavaju se stalno i htjeće do tog zadnjeg trenutka, do sirata, da se poigravaju s vjernicima, da se poslužimo. I ovo je zadnje. Ako pređemo preko sirata, gotovo je. Džennet je tamo. Nema vraćanja. Džennet. Nisu spali u džennem. Džennet je tamo, čovječe. Samo još malo da se poslužimo. Pa će tada doći trenutak ismijavanja vjernika sa licemjerima. Pa će reći irđu varaekum feltemisu nura. Vratite se iza vas. Pa potražite svjetlo. Odnosno, kažu komentatori, vratite se na dunjaluk, pa potražite svjetlo. Na dunjaluku se ovo svjetlo skupljalo. Na dunjaluku, kući rada. Ovo je sada kuća nagrade. Nagrađivanja za dobro ili zlo. Vratite se na dunjaluk, pa dođite sa svjetlom. Trebali ste imati na dunjaluku svjetlo. Trebali ste imati ima na dunjaluku, da ga imate sada. Pa će biti postavljena pregrada i onda će, jeli, oni spasti sa sirata. To su tri najstravičnija prizora sutra na sudnjem danu. O tome Allah dželle veala govori i završava suru El-Qarija. I završava sa dvjema skupinama. I završava konkretno sa lošima. Je li tako? Čija će dobra djela biti lahka na mizanu. Zbog čega su lahka? O tome govori sura Tekathur. Sljedeća sura. Zbog čega će dobra djela nevjernika biti lahka, zašto neće imati dobrih djela ili velikih grešnika, zašto neće imati mnogo, o tome govori sura sljedeća, Tekathur. Zato nimalo spomenuti postojeći redoslijed nije besmislen. Sve ima svoj smisao. Svaka sura se veže za prethodnu i kasniju suru. Al-Hakum Tekathur. Okupiralo vas je natjecanje u gomilanju. Sura Tekasur govori o tome. Zaokupirali ste se time, ostavili ste ahiret. Natječete se na dunjaluku u gomilanju svega što vas odvraća od Allaha. Svega zbog čega zaboravljate Allaha. Sve dok ne posjetite svoje kaburove, dok ne umrete.
gotovo. Dakle, pa zbog toga je sura Al-Qarija smještena između sure Al-Adiyat i sure At-Takathur. Dakle, Allah dželle ve ala kaže, nakon bismille, kaže Al-Qarijah. Al-Qarijah. Prevedeno je smak svijeta, kako rekao. Možda bliži prijevod, stravičan prizor na sudnjem danu. Ali kod nas se to mora sa više riječi pojasniti, slikovito je na arapskom jeziku. Al-Qarijah. I pogledajte, dakle, kratak ajet, jedna riječ. Kao da ti neko baci i kaže Al-Qarijah. Mal-Qarijah. Šta je ta Al-Qarijah? Šta je to? Vama edrake. Allahu postavlja pitanje da bi povećao interesovanje. Da bi povećao interesovanje i da bi povećao kod nas pripremanje za to. Al-Qarijah. Mal-Qarijah. Vama edrake Mal-Qarijah. Stravičan prizor. Kakav stravičan prizor? Šta znaš ti o tim stravičnim prizorima? Zatim Allah dželle ve ala navodi. Čini mi se da sam rekao u dosadašnjim predavanjima, kada dođe vama edrake, kada dođe u pitanju, kada Allah dželle ve ala pita, a znaš li ti, šta ti znaš, vama edrake? Edrake je ovdje glagol u prošlom vremenu. Kada dođe pitanje na ovakav način u prošlom vremenu, onda Allah subhanahu wa ta'ala daje odgovor. Kada dođe vama edrake, pita za nešto, nakon toga dolazi odgovor od Allaha subhanahu wa ta'ala. Kada dođe u sadašnjem vremenu vama yudrike, onda Allah subhanahu wa ta'ala tu zastaje. Kod tog pitanja ne daje odgovor. Vama yudrike la'alla sa'ata takunu qariba. Kaže Jalavala, a šta ti znaš, možda je sudnji dan blizu. I nije nakon toga naveo kad, šta? Ostavio je. I na sličan način. Ali kada kaže vama edrake el haqa, mel haqa, vama edrake mel haqa, također govori o detaljima na sudnjem danu. Nakon toga spominje. Pojašnjava. I ovdje isto. El qarija, mel qarija, vama edrake mel qarija. Zatim Allah subhanahu wa ta'ala govori o tim stravičnim prizorima. Pa kaže يَوْمَ يَكُونُ النَّاسُ كَالْفَرَاشِ الْمَبْثُوثِ يَوْمَ يَكُونُ النَّاسُ كَالْفَرَاشِ الْمَبْثُوثِ prevedeno, toga dana će ljudi biti kao leptiri raštrkani. Kada ljudi ustanu iz svojih kaburova, kada budemo proživljeni, kaže Allah dželle vala, bit ćemo poput leptira raštrkani. Jeste vidjeli leptirovi? Kakvi su, naročito pred svjetlom. Pogledaj nad uličnom rasvjetom. Kada ljudi budu proživljeni, čovjek može sebi pokušati da približi taj prizor. A stvarnost toga doživjet ćemo i vidjet ćemo kakva je. Kada svi mi od Adema, alihi salatu wa ala nebina salatu wa salam, budemo proživljeni do zadnjeg čovjeka, od Adema do zadnjeg čovjeka, kada svi ustanemo, ma gdje bili ukopani, ma gdje skončali, na kopnu ili na moru, Allah dželle vala će nas sve proživjeti. I to je istina sigurno. Istina sigurno. U to vjernik ne smije da sumnja. U to nevjernici pokušavaju da sumnjaju. Tjeraju sebe da sumnjaju i da ne vjeruju. U Kur'anu se kaže innel ladhine keferu. Prevodi se kod nas oni koji ne vjeruju. To nije dobar prijevod. Oni koji neće da vjeruju. Oni koji neće da vjeruju. Znači oni neće da vjeruju. Najveći nevjernici ovoga ummeta Ebu Džehl. Kako je došlo za njega da je faraon ovoga ummeta, je li tako? Kada bi se osamljivao sa svojim drugovima, prijateljima, mnogobošcima, govorio je doista ja znam da je Muhammed došao sa istinom. Da govori istinu. Samo da bi zadržali svoj ugled, da bi imali oko sebe skup, o čemu će jeli govoriti sura Al-Iqra ili sura Al-Alaq. Spomni Ebu Džehla i kako je zabranjivao poznato jel poslaniku alejhi selam da klanja kod Kabe i govorio ti da dođeš ovdje, a ovdje su moji koje ja pozivam i koji zajedno sa mnom, kako je govorio Ebu Džehl, obožavamo te i te,
I ti sad dođeš ovdje da obožavaš Allaha jednog jedinog, bježi odavde. Da ga ne bi osramotio, da ne bi poljuljao njegove koji vjeruju u što je on vjerovao. A znao je dobro da je došao poslanik alejhiselam sa istinom. I vidio je tako tad u suri Al-Alaq se spominje u komentarima sure da je ispred njega se otvorio jarak, se otvorila uvala ispunjena vatrom i da je nije mogao da priđe poslaniku alejhiselam. Znao sigurno. Oni koji ne vjeruju, oni neće da vjeruju. Kaže وَيَقُولُ الْإِنسَانُ اَيْذَا مَا مِتُّ لَسَوْفَ اُخْرَجُ هَيَّا. I takvih ajeta u Kur'anu imate mnogo. Ovo Allah dželle ve ala govori u suri Merijem. Čovjek kaže, zar doista kada umrem da ću biti sigurno proživljen? Poznate li tako u suri Jasin se spominje dolazak mnogobožca mušrika koji je došao sa kosti i da je smrvio kost u prah i pepeo i kaže, zar da budem proživljen nakon što ovako budem smrljen, postanem prah i pepeo, čemu to govoriš? I poznato je, pogledajte, mekanske sure o tome najviše govore, o proživljenju, o sudnjem danu, zato što mušrici nisu htjeli da vjeruju to. Nisu prihvatali da će biti proživljeni. Čak su vjerovali u Allaha na svoj način. Čak su obavljali neke ibadete, obavljali hadž. I izmetili hadžije, činili mnoga dobra djela. Ali da će biti proživljeni, to nisu htjeli da prihvate. Doista, samo postoji život na ovom svijetu i gotovo. Živimo i umirujemo i gotovo, nema proživljenja. Pa čovjek govori, zar kad umre, to kod nas naroda ima van. Nose muslimanska imena. Dođu na dženazu. Klanjaju dženazu, kaže, vidi. Kubik zemlje je na njemu stavljen. Nemoj pričat. Ja bio. Nemoj da pričat nam to. Kaže, to hođe, pričaju samo da bi imali zbog čega da stave kovertu. Ovako kaže. Da će čovjek biti proživljen. Kaže, pogledaj, kad se stave bukove daske, one hrastove daske i kubik zemlje na njega, da bude proživljen. Kome pričat? Nemojte džaba narod prepadat. Ovako kaže. وَيَقُولُ لِإِنسَانُ اَيْدَا مَا مِتُّ لَسَوْفَ اُخْرَجُ هَيَّا. Zar kad umrem, sigurno ću biti proživljen, biti ponovo živ, proživit će Allah, kaže Jalla Vala, أَوَلَا يَذْكُرُ الْإِنسَانُ أَنَّا خَلَقْنَهُ مِنْ قَبْلِ وَلَمْ يَكُ شَيْئًا. A zašto čovjek neće da shvati i da prihvati da smo ga mi prije stvorili, a nije bio ništa? Nije ga uopšte bilo. Allah ga je stvorio. Zatim nakon toga se Allah zaklinje sobom, a to su najveće zakletve. I zaklinje se za nešto najveće. فَوَرَبِّكَ لَنَحْشُرَنَّهُمْ وَالشَّيَاطِينَ ثُمَّ لَنُحْدِرَنَّهُمْ حَوْلَ جَهَنَّمَ جِثِيًّا. Suri Marijem. Tako mi tvoga gospodara, o Muhammede, zasigurno ćemo ih mi proživjeti i njihove šeitane koji ih na to postiču. Zatim, samo ih proživjeti zbog takvog mišljenja, takvog njihovog ko biva vjerovanja, ثُمَّ لَنُحْدِرَنَّهُمْ حَوْلَ جَهَنَّمْ. Zatim ćemo ih dovesti do džehennema i staviti da kleče kod džehennema. ثُمَّ لَنُنْزِعَنَّ مِنْ كُلِّ شِيَعَةٍ اَيُّهُمْ أَشَدُّ عَلَى الرَّحْمَنِ اِتِيَّ. Zatim ćemo iz skupine sve jedne od njih uzeti one koji su se najviše inatili Allahu Jalla Vala i u džehennem. Pogledajte vaše vođe gdje će završiti i vi ćete za njima svi. Kur'an je nešto najljepše. Je zasigurno čovjek gdje bi trebao najviše da provodi svoje vrijeme. U suri Safat Allah dželle ve ala govori o jednom detalju, posebnom detalju. Kada sutra vjernici uđu u džennet, kao što slično govori i kada nevjernici uđu u džehennem. Kada vjernici uđu u džennet pa će razgovarati o životu na dunjaluku, pa će jedan od njih reći, ja sam imao druga koji nije vjerovao, koji je i mene pokušavao odvesti u nevjerovanje. Govorio, zar doista ima proživljenje, daj pa na kome pričaš, šta ti je. Pa će Allah dželle vale reći, Allah sve zna, sve čuje, čuje razgovor dženetlija, kaže hel entum talijun, hoćete li da vidite gdje on, hoćete li da se nadvirite, da vidite gdje on, da saznate mjesto. Fattala, taj koji je govorio da ima svoga
da je imao svoga na dunjaluku prijatelja, fatala faraahu fi sawa'il jahim, pa će se nadviriti i vidjeti ga u najvećim dubinama džehennema. Pa će reći, tako mi Allaha skoro da si i mene bio odvratio. I da nije bilo Allahove milosti, sada bih i ja bio zajedno s tobom. U najdubljim slojima džehennema. Na dunjaluku je govorio, daj man, zar postoji da kad umremo da budemo proživljeni. Jedna je smrt. Pa će onda njemu ovaj sa dunjaluka prijatelj vjernik reći, zar ima više smrti, nema više smrti. Sada, nakon što nas je Allah usmrtio i oživio, nema, sad nema smrti. Kao što si ti govorio, nema života, ja kažem, nema više smrti. Ono u čemu se nalaziš je vječno. Zato je potrebno da Kur'an čitamo što je god moguće više. Jaume yakunu nasu kal farashil mabthus. Toga dana će ljudi biti poput leptirova raštrkani. Kada ustanemo iz svojih kaburova, niko od nas neće znati gdje je mjesto okupljanja. Pa će ljudi ići desno, lijevo, jedni preko drugih gaziti, sudarati se, vraćati se. Ha. Na sličan način Allah dželle vala govori u suri El-Kamer u 7. ajetu. Kaže, jahruđune minel eđdathi ke ennehum džaradun muntešir. U 7. ajetu sure Al-Qamer kaže Allah dželle vala, ljudi kada budu ustajali iz svojih kaburova, hušane basaruhum, prije toga dolazi da će biti ukočenih pogleda, nakon toga kaže ke ennehum džaradun muntešir, izgledaće kao skakavci razasuti. Jeste pratili skakavce, kako skakavci se kreću? Ha? Neodređeno? Sigurno neodređeno. Može li skakavac da ovako skoči? Ha? Spratio? Skakavac ovako skače. Ide pravo. Pa kažu komentatori, ajeti sure Al-Qariyah govori o proživljenju. Kada ljudi ustanu iz svojih kaburova. Kada budu zaprepašteni, pogotovo nevjernici. Razilaze se komentatori da li se ovaj ajet odnosi posebno na nevjernike. Jer vjernici su vjerovali u proživljenje, vjerovali da će ih Allah proživjeti, zato će biti smireni. Čekat će da se pozovu gdje, na koje mjesto da idu. Pa neki kažu da jeste, iako je upotrebljen izraz en nas općenito, da se ovaj ajet posebno odnosi na nevjernike, on će biti zbunjeni. A ovaj ajet iz sure El-Kamer da se odnosi kada budu obaviješteni od strane meleka gdje je mjesto iskupljanja. Onda će svako znati, iako će biti razasuti, ali će svako znati gdje treba da ide. Kao što skakavci idu. Allah najbolje zna, tako kažu komentatori. Ha? Znači, zasigurno, ko malo ne bježi od tog detalja, ko sebi taj detalj stavi pred oči, proživljenje, ustajanje iz kaburova, to je dakle poseban prizor. Zatim Allah dželle vala spominje drugi prizor. وَتَكُونُ الْجِبَالُ كَلْعِهْنِ الْمَنْفُوشِ. A planine, brda budu poput šarene, iščupane vune. Imate, ne znam, mnogo vune i možda je ona kad je ima mnogo teška, ali ovako kada izvadiš dio, mali dio, ona definitivno nije skoro, ama baš nimalo teška. Na dunjaluku, planine, ogromne. Itekako teške. Kažu, jeli, stručnjaci, da ovo što vidimo od planina, od brda, je samo jedna trećina. Dvije trećine su dole. Allah je s planinama učvrstio zemlju. Kao što se spominje u Kur'anu. Dvije trećine su dole. Jedna trećina gore planine. Ogromne. Mi često, jel, spominjemo brdo Uhud, iako planina, brdo, to je brdo. Planina ogromnih ima. U hadisima se spominje planine Tihame. Brdo Uhud je 8 km dug, 1 km i 14 metara visok. Ogromno. Ali, pored njega, ima mnogo, mnogo veći. Sutra na sudnjem danu Allah kaže da će biti poput vune,
kad uzmeš ovako, iščupaš vunu i staviš, puf, ode. Ode. Pa će ljudi kad vide takve planine koje su na dunjalku izgledale ogromne, na sudnjem danu poput vune koje se kreću uz najmanji vjetrić po vjetarac, izgubiti svaku nadu u svoja dobra djela. Kad tako nešto ogromno na sudnjem danu postane skoro bez ikakve težine, šta je s djelima? I onda, dakle, dolazi taj detalj vaganja djela. Nakon toga, dakle, Allah subhanahu wa ta'ala spominje pa kaže فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ, što se tiče onoga čiji mizan bude težak, čiji mizan bude otežan dobrim djelima. فَهُوَ فِي عِيشَةِ الرَّضِيَ, on će živjeti u zadovoljnom životu. Nakon toga, nakon što njegova vaga bude otežana i završi se sve to, on će otići i živjeti vječno u životu s kojim će biti on zadovoljan. To je govor o vjernicima. Zatim Allah kaže وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُ فَأُمُّهُ هَوِيَ, a što se tiče onoga čiji mizan bude lahak dobrih dijela, čiji mizan dobrih dijela bude lahak, fe ummuhu havije, mjesto njegovog boravka, mjesto njegovog povratka će biti havije, dakle jedno od imena džehennema, havije, bezdan. Kaže se ovako, prevedeno je bezdan. Pa ovaj detalj treba da nas malo zabrine dok smo na dunjaluku. Jer briga sutra na drugom svijetu neće nam mnogo koristiti. Sutra snebivanje, kajanje, plakanje na sudnjem danu neće čovjeku nimalo koristiti. To će ti koristiti danas. Ovo Allah ne navodi džaba. Ovo Allah subhanahu wa ta'ala navodi nam da već od danas gledamo čime punimo svoju vagu. Kako je došlo u suri Hašr, čujemo tako taj ajet često? Ja iha alladine amenu takullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kaže وَلْتَنْذُرْ نَفْسُمْ مَا قَدَّمَتْ لِغَدْ, neka svaka duša gleda šta šalje za sutra. Neka svaki čovjek gleda u svoja djela koja šalje za sutra. To danas trebamo gledati. Danas trebamo posmatrati čime otežavamo ili olakšavamo svoju vagu. فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُ, čija vaga bude teška. Treba da se upoznamo s dijelima koja su teška kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Da se pozabavimo prvenstveno njima, svim drugim koja možemo raditi, ali pogotovo dakle ona za koja su došli, za koje su došli šerijatski tekstovi da su teška. Ima li neko dijelo koje znate da je teško na vagi? Kad spomeneš, hoću dokaz. Zadnji hadis kojim imam Buhari završio svoj sahih. Kelimetani habibetani lirrahman, thaqilatani fil mizan, khafifatani alal lisan. Dvije riječi drage svemilosnom, teške na mizanu, a lahke za izgovoriti. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi l'azim. Lijepo ponašanje, tako? Zar nije došlo u hadisu? Ništa teže na vagi, vjernika na sudnjem danu neće biti od lijepog ponašanja. Pa trebamo se pozabaviti ovim zikrom, što češće ga izgovoriti. Pazi, drage Allahu, i da nije rečeno da će biti teške na vagi, dosta je to što ih Allah posebno voli. Da ih često spominjemo. Koliko nam uzme vremena? Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi l'azim. Eto koliko. I da ustrajavamo u tome. Pa lijepo ponašanje, da gledamo, da uljepšamo svoje ponašanje. Kako? Onako kako bi volio da se komšija prema tebi ophodi, tako se ti ophodi prema njemu. Jednostavna formula. Voli drugima što voliš sebi. Mrzi drugima što mrziš sebi. Ako hoćeš detaljnije, baš imaju hadisi koji su regulisali, definisali naš odnos prema svima. Iskrenost.
iskrenost je posebno teško djelo na vagi. Naprotiv, zbog te iskrenosti sva druga djela postaju teška. I ako nema te iskrenosti, mogu sva dobra djela da postanu lahka. Kao što je rekao Abdullah ibnul Mubarek, rahimahullahu ta'ala, doista iskren nijet može da uveća malo djelo da ono postane ogromno poput brda Uhud. Kako je došlo slično i u hadisima. I doista neispravan nijet može ogromna brda da pretvori u prah i pepeo. I poznati su nam hadisi. Čovjek koji je poginuo na Allahovom putu u borbi, čovjek koji je podijelio cijeli svoj imetak u sadaku drugima da pomogne drugima i čovjek koji je proveo svoje vrijeme u sticanju znanja, šerijetskog znanja i podučavanju drugih. Prvi s kojima će se potpaliti džehennem. Ništa od toga nije bilo radi Allaha. Iskreno zakazalo. I ovo nije lako. I to svi dobro znamo. Da se namjera čovjeku sad pa sad promijeni. I to ništa nije čudno. Naši prethodnici Selef su govorili, učenjaci iz generacije Tabina, Tabi Tabina su govorili, neprestano se borim s nijetom. Pobjedim šetana s ove strane, on mi dođe s ove strane. Hajdi uljepšaj, hajdi reći ovo, hajdi šuti i slično. Poznato, je li, kad se zadiviš svojom pričom, ušuti. Kad se zadiviš svojom šutnjom, progovori. Tako bi čovjek trebao da postupi. Ali kad, šta? Svi mi dobro znamo kako šeitan lahko priđe. Pa dakle, trebamo se upoznati s tim dijelima koja su teška na vagi. Ne živimo mi stotine godina, živimo 60, 70, 80 godina. Pitanje je hoće li ko osvanuti. Kad zanoćimo, ne znamo. Allah nam uzima duše, kod buđenja nam vraća duše i to nas također podsjeća na ovaj sudnji dan i na proživljenje. Kome će Allah vratiti dušu, to je pitanje. Nemo mi kad prohabavati, hajde može ovo, hajde može ono. Pazite, možda su ovo teške riječi, krupne riječi. Nemamo kad raditi manje vrijedna djela, već se trebamo pozabaviti vrijednim djelima, daleko, daleko vrijednim, teškim djelima. Možda će neko reći, ljudi čini loša djela. Znači, ne uopšte dobra djela. Šta nam sad ti govoriš, trebaš posebna djela. Nemojte se plaho osvrtati. Čuo si ajte i sure Safat. Šta okolina može uraditi od nas? I gdje nas može odvesti ako se prepustimo njima? S tobom, sa mnom, petim ili desetim, niko u kabur neće leći. Sutra, sa mnom, s tobom, niko neće kao tvoj dvojnik biti proživljen i sutra pred Allahom te braniti, svoja djela, dobra djela jeli, stavljati na tvoju vagu da tvoja dobra djela budu teška da uđu. Sutra svako od nas sam ustaje prije toga, sam bude položen u kabur, sam ustaje, sam izlazi, sam prima knjigu, sam razgovara sa Allahom, sam se obračunava, čita svoju knjigu, nećeš čitati tuđu knjigu, svoju ikra kitabe ke kefa bi nefsi ke lijevme hasiba, kako Allah dželovala kaže u suri Isra, čitaj svoju djelu, čitaj svoju knjigu, dosta ti je to, ti ćeš sebi danas presuditi, kad vidiš šta si radio. Mi danas pišemo svoje knjige koje ćemo sutra čitati. Pa nek svako gleda šta je zapisao teško ili lahko, lahko djelo. Kao što se trebamo, iz ovog ajeta zaključujemo, kao što se trebamo pozabaviti teškim djelima kod Allaha, spoznati i raditi, trebamo se podučiti i lahkim djelima, odnosno djelima koja olakšavaju nam dobra, odnosno koja nam poništavaju dobra djela i gledati da budemo što dalje od takvih djela. Na prvom mjestu širk, mnogoboštvo, nevjerstvo, licemjerstvo, pretvaranje, grijeh u osami, također javni grijeh, ustrajavanje u malom grijehu, to su grijesi koji ruše dobra djela. Inna Allahe la yaghfiru an yushraka bihi. Jasno je rekao na dva mjesta u suri An-Nisa, Allah zasigurno neće oprostiti da mu se čini širk, da mu se neko smatra ravnim. Da mu se neko od stvorenja smatra ravnim. To Allah neće oprostiti ako se čovjek ne pokaje za to. Ako se pokaje, ostavi toga, povjeruje u Allaha jednog jedinog, njega bude obožavao, skončao život, na tome Allah će oprostiti.
Ali ako čovjek umre smatrajući da neko mimo Allaha je dostojan da se obožava, nekome drugom upućivao dovu, nekome drugom padao na seždu, nekome drugom prinosio žrtve, Allah to ne oprašta. Nevjerstvo, ko umri na nevjerstvu, sura Al-Bekare govori o tome, licemjerstvo, innal munafiqine fi drkil esfeli minenar, munafici su gori od nevjernika, licemjeri su gori od nevjernika, jer su u osnovi nevjernici i još varali su vjernike i nastojali da prevare jeli, vjernike i misli da varaju Allaha dželle veala. Zatim grijeh u osami, poznato nam je, tako? Hadis u kojem poslanik alihi salatu wasalam kaže zasigurno znam ljude iz svoga naroda, iz svoga umeta. Ne misli samo, ha, pa kaže, a vidi, među ashabima je bilo takvi. Ne misli se bola novo na ashabe. Kada kaže zasigurno znam iz svoga naroda, ne misli se na njegov, misli se na njegov narod do kraja, do sudnjega dana. To je sve njegov ummet. Zasigurno znam ljude iz moga ummeta, iz moga naroda koji će doći na sudnji dan sa ogromnim djelima, s namazom, sa ogromnim djelima poput brda Tihame, pa će Allah pretvoriti u prah i pepeo, poništiti sva dobra djela. Pa kaže ashab, Allahov poslaniče, sifhum lena, opiši nam ih. Kaže, dželihim lena, do detalje razotkri ih. Reci nam njihove osobine, tih ljudi, da ne bismo sutra mi bili od takvih. Ko su oni? Šta rade? Pa će sutra doći sa tako ogromnim dobrim djelima, nadati se deređama, prah i pepel. Pa kaže, to su ljudi kao i vi. Klanjaju kao što klanjate i vi. Čak noćni namaz klanjaju kao što klanjate i vi. Ali kada se osame, prelazi Allahove granice. Kada se osame, čini harame. I daju do znanja da im je Allah nebitan. Sakrili su se od pogleda ljudi. Nim na um pogled Allaha. Allaha su učinili najzadnjim po pitanju njih. To ruši. Čuo su ogromna dobra djela. Zatim grijeh u javnosti kojim se postiče drugi na taj grijeh. Davanje do znanja svima da on uopšte to i ne smatra grijehom. On to radi. I drugi je postiče. Djelo koje ruši dobra djela. Pa kao što rekao, kao što se trebamo upoznati s dobrim djelima koja su teška na našoj, ako Bog da, vagi dobrih djela sutra na sudnjem danu, isto tako čovjek se treba upoznati sa djelima koja ruše dobra djela, koja, a bilo je ovdje čini mi se predavanje, posebno i za jednu i za drugu temu. Mislim da kod Jaske ima snimljen. Da se upoznamo i sa tim djelima kako budemo, dakle, da bismo bili što dalje od tih djela. Dakle, što se tiče onoga koji bude imao mnogo, mnogo dobrih dijela, čija vaga bude teška, on će živjeti u zadovoljnom životu, a onaj čija dobra dijela budu lahka, čiji mizan bude lahak, fe ummuhu, ovdje je upotrebljen ovaj izraz, fe ummuhu. U arapskom jeziku je termin koji se koristi za majku. Svi smo mi manje više, ovi, pogotovo stariji, negdje putovali i ostavljali svoje roditelje. I možda duže vremena bili od njih. Pa kada se vrati svojim roditeljima, pogotovo majci, jer majka je nešto posebno, inače svakom čovjeku, pogotovo vjerniku, trebalo bi da bude, ne odvaja se od nje. Pa ovaj koji je živio na dunjaluku određeni period i živio kako je živio, kada se vrati u džehennem, neće se odvajati od njega. Nevjernik neće se odvajati od džehennema. Kao što čovjek kada dođe, sin kada dođe svojoj majci, nakon odsustvovanja od nje, ne odvaja se od nje. Ovaj neće se odvajati od džehennema. Zato je upotrebljen termin fa ummuhu, njegova majka, odnosno ono od čega se neće odvajati, jeste havije. Spomenuto je, prevedeno je kao bezdan. Dakle, ono što će dugo, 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 dugo padati dok ne dođe na dno. I spominje se u hadisima da je
dubina džehennema 70 godina. Jel je hadis poznat kada je poslanik alihi salatu wasalam sjedio sa svojim ashabima pa je čuo udarac. Upitao je ashabe, znate li šta je ovo? Rekli su, Allah i njegov poslanik zna. Rekao je, to je kamen koji je prije 70 godina bačen u džehennem, sada je dospio na njegov dno. I to su hadisi i ovi kuranski ajti koji govore o tome da je džennet i džehennem, da su stvoreni. Da su oni stvoreni, da postoje sada. Oni su stvoreni. A ne dakle kako pojedini kažu da će Allah ih stvoriti na sudnjem danu kada se desi sudnji dan. Fa ummuhu havije, njegova majka ili mjesto od kojeg se neće odvajati će biti havije, bezdan ili velika, velika dubina u džehennemu, dno džehennema, vama edrake mahije. Slično Allah dželle ve ala kaže, a znaš li ti kako je to mjesto? Da bi povećao interesovanje, da bi povećao brigu, da bi povećao nastojanje vjernika da se čuvaju takvog mjesta. Narun hamije, užarena vatra. Narun hamije, također jedno od imena kažu džehennema je hamije, ili dakle opis džehennema hamije, dakle užarena vatra, ona koja jeli prži, spali, sagori u potpunosti onoga koji bude bačen u nju. Pa dakle, iz ove sure možemo izvući nekoliko poruka i pouka. Dakle, ima govora, moglo bi se još govoriti, ali bojim se da sam je odužio. Za kraj, dakle, nekoliko poruka i pouka iz ove sure. Dakle, iz ove sure jasno vidimo potvrdu sudnjeg dana, potvrdu proživljenja, potvrdu vaganja dijela dženneta, džehennema. Iz ove sure vidimo da će sudnji dan itekako biti stravičan. Da će na sudnjem danu dešavati se stravični prizori. Pa Allah subhanahu wa ta'ala o pojedinim tim stravičnim prizorima govori u ovoj suri i saznajmo dakle iz ove sure te pojedine stravične prizore. Zatim iz ove sure saznajemo da je El-Qarija jedno od imena sudnjeg dana. Inače u Kur'anu spominje se 24 imena za sudnji dan. Kako rekao, svaki od tih 24 imena odslikava određenu situaciju na sudnjem danu. Iz sure El-Qarija vidimo kako ćemo izgledati, saznajemo kako ćemo izgledati kada budemo proživljeni iz svojih kabura, poput raštrkanih leptirova, iako, kako rekao, pojedini komentatori misle i kažu da se to odnosi samo na nevjernike. Vidimo da će, saznajmo iz sure Al-Qarija, da će planine na sudnjem danu izgubiti svoju težinu. Da će biti maltene bez težine. Vidimo da će se djela vagati na sudnjem danu. I to je dakle odgovor onima koji kažu da se neće vagati. Kao što vam je poznato, usput, brzo spominjem, postoji razilaženje šta će se doista vagati na sudnjem danu. Imaju dokaze da će se vagati sam čovjek koji je činio i dobra i loša djela. Imaju dokaze. Imaju dokazi koji govore da će se vagati knjige, spisi u kojima su zapisivana i dobra i loša djela. Imaju dokazi koji govore da će se vagati ta zapisana dobra i loša djela, Allah će im dati oblik, da će im izgled, da će im težinu i vagati se. Najviše dokaza ide u prilog ovom zadnjem, da će dakle djela poprimiti oblik, izgled, težinu i da će se oni vagati. Možda ono za što postoji direktno dokaz da će to konkretno, na primjer, rekao je poslanik alejhi selam za potkoljenice Abdullaha ibn Mesuda, da će biti teže na sudnjem danu od brda Uhud. Možda, dakle, to se odnosi samo na njega. Spominje se, jel tako, čovjek koji će doći na sudnji dan i da će imati 99 spisa koji će biti stavljeni, 99 knjiga. Svaka od tih knjiga doseže veličinu dokle doseže njegov pogled. Dokle čovjek vidi, toliko je velika njegova knjiga. 99 knjiga, sve loša djela zapisana. I stavit će se na jedan tas vage. To je došlo u tom hadisu. Moguće, dakle, za tog čovjeka da će se. Ali općenito, najviše dokaza govori, dakle, u prilog da će se djela i dobra i loša vagati.
kako rekao, mudrost spominjanja i govora o tome, o vaganju, o sudnjem danu i ostalim detaljima o džennetu i džehennemu jeste da se još na dunjaluku dok smo pripremamo za to. Vidimo šta će se desiti s jednima, šta će se desiti s drugima. Izaberimo na dunjaluku s kim hoćemo da budemo. Od koje skupine hoćemo da budemo. Allahova milost je neizmjerno velika, ogromna, ali Allah je onaj koji žestoko kažnjava. Ne može se samo na Allahovu milost oslanjati. I Allahova milost opet se postiže djelima. Imaju djela, spominju se u Kur'anu, spominju se u hadisima s kojima se postiže Allahova milost. Će li neko navesti jedno makar jedno djelo? Dokaz. Tražio sam jedno, a ima takvih djela koliko hoćeš. Jedno djelo gdje kaže da će Allah se smilovati onome koji tako uradi. Čekaj malo, dokaz. Hoću tekst hadisa ili ajeta, makar i u prijevodu. Ha? Što je, brate, sad? فَإِذَا قُرِيَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنْصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ Ajet. Kaže Allah, kada se uči Kur'an, vi šutite i razmišljajte onome što se uči, pa će vam se milost ukazati. Allaha milost je sa, kako došlo u hadisu, sa džematom, sa zajednicom, a Allahova kazna je u odvajanju. U suri Hudžurat, u 10. ajetu spominje se izmirenje. Fa'aslihu bayna akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Izmirite svoja dva zavađena brata i bojte se Allaha prilikom njihovog izmirenja, nemojte prevagnuti na jednu stranu, već ih pravedno izmirite, pa će vam se milost ukazati. Izmirivanje zavađenih jedno je djelo s kojima se postiže Allahova milost. Je mnogo takvi. Ustani. Jasno. Jeste. I takvim djelima se trebamo pozabaviti. To je nešto najbitnije, ali tako Allahova milost. Da postignemo Allahovu milost. Da se umilostivimo svome gospodaru. To ima ženu, jel? Pa joj ženi se makar, radi Allahove milosti, joj ženi se. Allahom stane. Dobro. Dakle, vidimo šta će biti s jednima s drugima. Čija će dobra djela biti teška, čija će dobra djela biti lahka, šta je sa onima, šta će biti sa onima čija dobra djela budu teška, šta će biti sa onima čija dobra djela budu lahka. Vidimo potvrdu dženneta, vidimo potvrdu džehennema, pogotovo dakle određeni opis džehennema, njegove dubine. Jeli? I vidimo dakle iz ove sure općenito potvrdu Allahove pravde i Allahove mudrosti. Allah će jedne nagraditi, druge kazniti. Zašto? Na osnovu dijela. Imao si, ulazi, penji se, nisi imao, nemoj koriti nikoga drugog do sebe. Ko ima neko nešto da pita, bojom. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.